Dobar vam dan, poštovani gledalci. Pratite našu prvu informativnu emisiju za petak, 29. avgust. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su događaji koji su obeležili dan za nama u zemlji i svetu. Predsednici Srbije, Hrvatske i Crne Gore i predsedavajući predsedništva BiH potpisali u Mostaru deklaraciju o nestalim licima. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović zatražio hitan sastanak sa predstavnicima Euleksa i KFOR-a zbog napada u kopnenoj zoni bezbednosti. Uz večernu hitna zajednička sednica odbornika sa severa Kosova. Skupština Srbije počela je 8. vanredno zasedanje u toku rasprava o setu pravnih zakona. Lideri Donjecke Narodne Republike prihvatili poziv ruskog predsjednika da otvore humanitarni koridor za opkoljene ukrajinske vojnike. Bolje je ne ulaziti u sporove sa Rusijom, upozorava Putin. Predsednici Srbije, Hrvatske i Crne Gore i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine potpisali su u Mostaru deklaraciju o nestalim licima. Srbija nikada neće odustati od potrage za nestalim licima niti od zahtjeva da se odgovorni procesuiraju i sankcionišu, rekao je Tomislav Nikolić. Otvarajući skup u Mostaru, predsedavajući Međunarodne komisije za nestale osobe, Tomas Miller ističe da je ovo istorijski dan. Ukazao je da je od 40.000 osoba koje su nestale tokom oružanih sukoba 90. godina u bivšoj Jugoslaviji pronađeno i identifikovano preko 70%. Deklaracija o nestalima, koja ima za cilj da podstakne proces pronalaženja nestalih osoba i definiše odgovornost i ulogu država u rešavanju tog pitanja, potpisali su predsednik Srbije Tomislav Nikolić, Hrvatske Ivo Josipović, Crne Gore Filip Vujanović i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Tim dokumentom države su potvrdile predanost rešavanju pitanja osoba nestalih usred oruženog sukoba i povreda ljudskih prava u okviru odgovornosti države da osigura trajni mir i unapredi saradnju i pomirenje u demokratskim društvima koja podržavaju i štite ljudska prava, prenosi Tanjug. Predsednik Nikolić je naglasio da Srbija nikada neće odustati od potrage za nestalim licima, niti od zahteva da se odgovorni procesuiraju i sankcionišu. Predsednik Hrvatske Ivo Josipović rekao je da rešavanje pitanja nestalih za hrvatsku vladu predstavlja humanitarni prioritet. Predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović kaže da dostignuća po pitanju rešavanja nestalih na teritoriji Bosne i Hercegovine može poslužiti kao primer i za ostale zemlje regiona. Predsednik Crne Gore Filip Vujanović istakao je da se broj nestalih u toj državi meri desetinama, što, kako je rekao, dokazuje da je Crna Gora bila izvan ratnih razaranja. U Zvečanu je povodom aktuelne političko-bezbednostne situacije održana hitna zajednička sednica odbornika sa severa Kosova. Sednici su prisustvovali direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, gradonačelnici, načelnik Kosovsko-Mitrovačkog okruga i predstavnici međunarodnih misija sa severa Kosova. Odbornici sa severa Kosova najavili su danas proteste protiv Euleksa zbog toga što, kako su naveli, ta misija Evropske unije radi suprotno od svog mandata. Marko Đurić je rekao da vlada neće napustiti Srbe na Kosovo. Đurić je na početku sednice naveo da će uprkos svim teškoćama država ostati uz svoj narod i da se na Srbiju uvek može računati kada su pravda i prava Srba na Kosovu ugrožena. Svestan činjenice da su mogućnosti države da vam pomogne na način na koji vi to od nje sa pravom očekujete, u ovom trenutku ograničene okolnostima koje nam nameće istorijski trenutak u kome živimo, ovde sam danas došao da vam uputim reči ohrabrenja, rekao je Đurić. Kako je istakao, mora se što pre početi sa izgradnjom i jačanjem političkih institucija u kojima se Srbi i odlučuju o svojoj sudbini, rekao je Đurić. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da je zatražio hitan sastanak sa predstavnicima Euleksa i KFOR-a zbog napada u kopnenoj zoni bezbednosti kod Kuršumlije. Stefanović je za televiziju Pink najavio da će na sastanku biti istaknuta želja da se obezbedi apsolutna bezbednost za stanovništvo, ali i pripadnike bezbednostnih snaga, prenosi Tanjug. Ministar unutrašnjih poslova izjavio je posle ubistva pripadnika žardarmerije Stevana Sinđelića kod Kuršumlije da je trenutna situacija stabilna. Stefanović je rekao da je uputio dodatne policijske snage koje su na terenu, osnažene odrede žandarmerije i da se ostvaruje saradnja sa Euleksom i KFOR-om u smislu obezbeđivanja čitavog regiona.
Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da ne postoji kriza vlade i da sa šefom diplomatije Ivicom Dačićem sarađuje na najbolji mogući način. Aleksandar Vučić je rekao da ga ne zanimaju stranke i da neće da priča o nekakvim sukobima, obračunima i svađama, prenosi Informer. Bavim se samo državnim problemom, gledam samo kako da u ovu zemlju dođe što više investicija. Nisu mene građani birali da se volim sa ovim ili onim, pa ni sa Dačićem. Sa njim sarađujem na najbolji mogući način u interesu države. I tačka na svaku dalju priču, rekao je Vučić. Pojedini mediji juče su preneli da u vladajućoj koaliciji postoji kriza, a Nebojša Stefanović rekao je za list Kurir da očekuje da Vučić raskine saradnju sa SPS-om. Predsednik Skupštine Vojvodine i Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor izjavio je da će sačekati da sve partije u pokrajinskom parlamentu donesu odluke o budućnosti vladajuće koalicije, nakon čega će ih pozvati da razgovaraju o ozbiljnim stvarima. Pastor je za agenciju Beta rekao da treba da se razgovara o suštini, a ne o tome ko koga voli, a ko koga ne voli u Skupštini Vojvodine. Treba razgovarati o finansiranju, nadležnostima, budžetu i nizu drugih stvari koje, kako je naveo političkim igračima u Vojvodini, uopšte nije važno. Jer da su važne, onda bi diskurs bio drugačiji. Pastor je dodao da kada je u pitanju Savez vojvođanskih Mađara, ta stranka ima poznatu poziciju i ona se nije promenila. Većinu u Skupštini Vojvodine ima koalicije Demokratske stranke, Lige socijaldemokrata Vojvodine i Savez vojvođanskih Mađara. Demokratska stranka i Liga socijaldemokrata Vojvodine su razgovarali o mogućem proširenju vladajuće koalicije sa predstavnicima Nove demokratske stranke, nakon čega je najavljeno da će se najviši stranački organi izjasniti o ishodu tih pregovora. S druge strane, Savez vojvođanskih Mađara i opoziciona Srpska napredna stranka zastupaju stav da je najbolje da se osnuje koncentraciona vlada u Vojvodini koja bi imala oročeno i programsko delovanje, nakon čega bi bili raspisani pokrajinski izbori. Skupština Srbije počela je 8. vanredno zasedanje, a na dnevnom redu zasedanja su predlozi zakona o prometu nepokretnosti i o overavanju potpisa, rukopisa i prepisa, kao izmene zakona o sudskim taksama. Javni beležnici će rasteretiti sudove, rekao je ministar pravde Nikola Selaković, obrazlažući zakone u parlamentu. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio je da će javni beležnici koji će početi sa radom 1. septembra doprineti rasterećenju sudova, a da time neće biti narušena pravna sigurnost. Selaković je, obrazlažući predloge zakona o prometu nepokretnosti, o overavanju potpisa, rukopisa i prepisa i izmene zakona o sudskim taksama u Skupštini Srbije, rekao da je njihovo donošenje neophodno zbog uvođenja javnobeležničke delatnosti u pravni sistem, prenosi Tanjuk. Poslanici NDS-a i DS-a su, između ostalog, kritikovali što se zakoni donose u poslednjem momentu i bez kvalitetne javne rasprave. NDS neće podržati predložene zakone ako ne budu usvojeni njihovi amandmani, posebno onaj kojim je predviđeno da se dozvoli paralelna primjena kompletnog sistema do 1. marta. Šef poslaničke grupe DS-a Borislav Stefanović tvrdi da je većina javnih beležnika izabrana po partijskoj liniji, kao i da u Srbiji trenutno ima 94 notara, a da bi trebalo da ih ima najmanje stotinu. Stefanović je također rekao da se predloženim zakonom oduzimaju ovlašćenja kao i prihodi lokalnim samoupravama koje više neće moći da overavaju određena dokumenta. Ministar pravde odbacio je optužbe Demokratske stranke da su javni beležnici birani po partijskoj osnovi i istakao da državni funkcioner ne sme da zna za partijski interes. U centru pažnje naših napora je da reformišemo javnu upravu u zemlji i podignemo delotvornost države, poručila je u Čačku potpredsednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Ministarka je rekla nakon razgovora sa predstavnicima Čačka da nije veliki problem višak zaposlenih u državnim upravama i lokalnim samoupravama, već njihova neodgovarajuća struktura i neproduktivnost, prenosi Tanjuk. Naglasili smo naročito probleme koji nastaju sada u našem naporu da smanjimo broj zaposlenih, a moramo da ga smanjimo, proizvodimo još veće neracionalnosti. Čekamo na odobrenja koja se donose na centralnom nivou, na osnovu uredbe koje daju izuzetke svim korisnicima javnih sredstava, pa i lokalnim samoupravama, kada da nekoga dodatno zaposle, dok polako smanjujemo broj zaposlenih penzionisanjem i slično.
Danas smo se dogovorili da pokrenemo inicijativu da se ta uredba menja tako da postavimo bolje podsticaje racionalnijem ponašanju lokalnih samouprava tako što bi odlučivanje o tome koliko, gde moraju nekog novog da zaposle se direktnije povezalo sa tim gde i koliko racionalizuju i uštede. Srpska nacionalna aviokompanija Air Srbija saopštila je da je u prvoj polovini ove godine ostvarila prihod od 102 miliona evra, što je 82% više nego u istom periodu lane. Kompanija je saopštila da je ukupno 944.000 putnika koristilo usluge Air Srbije između januara i juna ove godine, što je oko 70% više nego u istom periodu 2013. prenosi Beta. Na dobrom smo putu da stvorimo profitabilnu snažnu aviokompaniju do kraja tekuće finansijske godine u skladu sa obavezom koju imamo prema akcionarima, vladi Srbije i Etihad Airwaysu, rekao je generalni direktor Air Srbije Dane Kondić. Očekujemo da će se trend rasta nastaviti i u drugoj polovini 2014. kada ćemo nastaviti proces ponovnog povezivanja Balkana sa novim tržištima. Kombinacijom direktnih letova i proširenja saradnje sa našim codeshare partnerima, rekao je Kondić. U Air Srbiji su naveli da ubrzani rast regionalne mreže linije te aviokompanije kao ukupno 38 destinacija do kraja juna 2014. jedno novo i četiri proširena codeshare partnerstva i savremenije i pouzdana flota su ključni faktori rasta broja prevezenih putnika i obima tereta. Lideri Donjecke Narodne republike prihvatili su poziv ruskog predsjednika Vladimira Putina da otvore humanitarni koridor za opkoljene ukrajinske vojnike pod uslovom njihovog razoružanja. Merkelova i Porošenko razgovarali su o situaciji na istoku Ukrajine, a ukrajinska vlada predložit će Skupštini obnovu kursa ka učlanjenju u NATO. Premijer Donjecke Narodne republike Aleksandar Zahačenko saopštio je da su borci spremni da omoguće humanitarni koridor za opkoljene ukrajinske vojnike pod uslovom da predaju teško naoružanje i municiju, prenela je agencija ITAR-TASS. Putin je, kako je podsjetila ruska agencija, zatražio od milicija Donjecka i Luganske republike da dozvole ukrajinskim vojnicima pod njihovim okruženjem da izađu sa bojišta. Apelovao je na pripadnike milicije da spreče nepotrebne žrtve, istakavši da mnogi ukrajinski vojnici učestvuju u vojnoj operaciji Kijeva na jugoistoku zemlje mimo svoje volje, jer izvršavaju naređenja. Ipak, ukrajinska vojska saopštila je da je poziv ruskog predsjednika Vladimira Putina da se otvori humanitarni koridor dokaz da su proruski aktivisti na istoku Ukrajine pod direktnom kontrolom Kremlja. U međuvremenu, predsjednik Ukrajine Petro Porošenko i nemačka kancelarka Angela Merkel razgovarali su telefonom o situaciji u regionu Donbasa i koracima ka uspostavljanju dijaloga za mirno rešavanje situacije. Porošenko je zatražio od Merkelove da učini sve u Evropskoj uniji i na međunarodnoj sceni da bi podržala Ukrajinu, prenosi ITAR-TASS. Ukrajinska vlada predložit će Vrhovnoj radi da ukine vanblokovski status Ukrajine i obnovi kurs za učlanjenje u Severnoatlantski savez, izjavio je ukrajinski premijer Arsenij Jacenjuk. Rusija se neće uvlačiti u velike konflikte, ali njeni partneri treba da shvate da je bolje ne ulaziti sa Rusijom u sporove, izjavio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin. On je također rekao da će zemlja nastaviti jačanje nuklearnog potencijala, ali ne radi zastrašivanja, već radi osiguranja svoje bezbednosti. Mogu odmah da kažem, Rusija je daleko od toga da se uvlači u neke obimne konflikte, ali partneri treba da shvate da je bolje da ne ulaze u sporove sa Rusijom, rekao je predsjednik Rusije. Podsjećajući da je Rusija jedna od najmoćnijih nuklearnih država i da je to realnost, Putin je rekao da Rusija jača snage nuklearnog odvraćanja, jača svoje oružene snage. One zaista postaju kompaktnije i efikasnije. Postaju zaista modernije sa stanovišta opremanja modernim sistemima naoružanja. Nastavljamo da jačamo taj potencijal i to ćemo raditi, rekao je Putin. Prema njegovim rečima to se ne radi kako bi se nekom pretilo, već da bi se osjećalo sigurnije i mirnije, imala mogućnost da se realizuju planovi u razvoju privrede i socijalne oblasti. Uvek treba da budemo spremni da odbijemo svaku agresiju prema Rusiji. Uvek naši partneri, u kakvom god stanju se nalazile njihove države i koje se spoljnopolitičke koncepcije pridržavali, treba da shvate da je sa nama bolje da ne ulaze u sporove što se tiče mogućeg oruženog konflikta, upozorio je Putin, a prenosi ITAR-TASS. Pratite Vesti Marša za petak 29. avgusta, a ovo ćete gledati u nastavku naše informativne emisije. U Osečini je otvoren 9. sajam šljiva.
ekonomske ataše Češke ambasade i direktora predstavništva Ministarstva industrije i trgovine Češke republike sastali se danas sa predstavnicima grada Valjeva. Pojačana saobraćajna kontrola zbog polaska dece u školu. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Savić, stovarište građevinskog materijala iz Smederevske Palanke, otvorilo je u Valjevu salon keramike. Iz širokog spektra domaćih i stranih pločica izdajemo italijanske keramičke i granitne pločice po najpovoljnijim cenama. Kade, kabine, nameštaj za kupatilo, kompletan prateći materijal. Pantićeva 149. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 3522 991. Lux Optika, nova optičarska radnja u centru Valjeva. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala, kao i naočara za sunce. Ukoliko se odlučite za kupovinu naočara za vid u našoj radnji, dobit ćete besplatan pregled vida u Domu zdravlja Hemikal. Nudimo vam i najmodernije svetske brendove naočara za sunce. Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce Gabbana, DG, Bulgari i Chanel. Plaćanje administrativnom zabranom na 6 i uz penzioni ček na 12 mesečnih rata. Karađorđeva 66. Telefon 231-777. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. 9. sajam šljiva koji organizuje opština Osečina i turistička organizacija Podgorina okupio je 65 izlagača, među kojima je 45 domaćina Podgorine, a 20 izlagača poljoprivredne mehanizacije i mašina za preradu voća. Opština Osečina od 2006. godine organizuje sajam šljiva u čast plavog zlata, kako u Podgorini zovu ovo voće. Podgorina je rekorder po broju stabala šljive po glavi stanovnika sa više od 3000 hektara šljivika. U opštini Osečina 2700 domaćinstava uzgaja svežu šljivu, a zasadi su podignuti na površini od 2350 hektara. Procenjuje se da u Osečini sada ima 1 milion stabala kraljice voća. Otvarajući sajam šljiva, predsjednik Privredne komore Srbije Željko Sertić istakao je da su vredni domaćini iz Osečine odličan primjer ljudi koji razmišljaju o budućnosti. Svake godine sami ili u saradnji sa opštinom domaćini zasade nove sadnice na najmanje 100 hektara. U proseku svaki stanovnik Osečine ima 60 stabala šljive i godišnje ubere čak tonu šljiva. Godišnja proizvodnja kreće se oko 20 miliona kilograma sirove šljive. Kraljica voća je naš brend, naš izvozni adut su i proizvodi od šljiva. Od izvoza suve šljive po kojoj smo poznati svuda u svetu, Srbija godišnje ostvari prihod od oko 20 miliona dolara. Naša opština 2013. godine ostvarila je prihod od izvoza suvih šljiva od 2,6 miliona dolara. Zbog toga mi organizujemo sajam posvećen šljivi, rekao je predsjednik opštine Osečina Nenad Stevanović.
U Osečini ima 160 mini sušara i 27 industrijskih tunela za sušenje šljive. Suve šljive izvoze se u Rusku federaciju, Belorusiju, Austriju, Belgiju, Nemačku i Slovačku. Na ovogodišnjem sajmu dodeljena su i priznanja rekorderima u izvozu i proizvodnji šljiva. Srebrenjak za izvoz dobilo je preduzeće Agranela iz Valjeva, dok je za najvećeg izvoznika proglašena firma Jovanović voće iz Osečine. Tokom sajma šljiva u Osečini organizuju se susreti privrednika, prezentacije najnovijih dostignuća iz oblasti voćarstva, izložbe i kulturno-umjetnički program. Proizvođači ovdje izlažu proizvode sa svojih gazdinstava pripremljene po tradicionalnoj recepturi. Prepoznatljivi brendovi su pekmez od šljiva, šljivin kolač i šljivovica. Gosti sajma su predstavnici ambasada, brojna udruženja i privredna društva iz bivših jugoslovenskih republika koji ovdje sklapaju poslovne ugovore i prekograničnu saradnju. Ekonomski ataše ambasade Češke republike u Beogradu Jiri Kral i direktor predstavništva Ministarstva industrije i trgovine Češke republike Pavel Svoboda sastali su se danas sa predstavnicima grada Valjeva. Oni su se upoznali sa projektima koje je proteklih godina finansirala vlada Češke republike u Valjevu, booster stanica u Pakljama, uređenje jaza, toplovod do regionalne bolnice, crpna stanica Gradac, projekat transfer stanice. Na sastanku je bilo reči o značaju realizacije ovih projekata za razvoj lokalne infrastrukture grada Valjeva. Jedan od najvažnijih projekata do sada je izgradnja crpne stanice Gradac, koja je u majskim poplavama oštećena. Vodovod je do sada realizovao nekoliko veoma značajnih projekata koje je finansirala vlada Češke republike. Zahvaljujući crpnoj stanici Gradac, jedna je od najmodernijih u Srbiji. Obezbeđeno je snabdevanje sirovom vodom. Nažalost, crpna stanica je oštećena u poplavama, pa je grad Valjevo kandidovao ovaj projekat kod Češke razvojne agencije kako bi bila izvršena sanacija u što kraćem roku, imajući u vidu značaj ove investicije, rekao je ovom prilikom na sastanku direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Đorđe Pavlović. U prvoj osnovnoj školi u Valjevu danas je održan prijem za đake prvake. Pored prikladnog programa koji su pripremili učenici sada već drugog razreda zajedno sa svojim vaspitačima, održana je prozivka i raspored dece po učiteljicama. Prva osnovna škola danas je upisala 5 odeljenja đaka prvaka. Njima i njihovim roditeljima priređen je svečani program, a onda su svi sa učiteljicama krenuli u učionice i obilazak škole. Roditelji kažu da pred polazak dece u školu nema mnogo treme, jer su mališani dobro pripremljeni u vreme predškolske nastave. Ste imali strah ili samo uzbuđenje? Ja imam uzbuđenje veće nego djeca. Da, a prvi put krećem u prvi razred, imam još dva puta. Te Jasmine, znači nisam znala do sad, jako mi se svidjela onako na prvi pogled, sad idemo dalje da vidimo obaveze itd. Pre bih rekla uzbuđenje i velika sreća. Ti, oco? Šta očekujete od školi i od nove učiteljice? Pa jedno lepo druženje. Pa da vam kažem, nije ni neko veliko uzbuđenje. Mi smo već bili u obdaništu, prošli smo predškolsko, tako da manje više sve smo to ako opušteno sačekali, dočekali. Kome je dete pripalo i šta očekujete od učiteljice? Učiteljici Miri Mladenović, a od nje očekujemo isto što smo dobili od učiteljice Jelene Milinković kod starijeg sina. Ono što želim da kažem da mi je izuzetno drago što ove godine imamo 122 učenika i da smo jedina škola u gradu koja upisuje 5 odeljenja prvog razreda. Nadam se da ćete biti zadovoljni sa našom školom i da ćemo lepo sarađivati. Izvolite. Deca, iako pomalo zbunjena, rado su razgovarali o novim obavezama, učiteljicama i školi. Ti sređen zbog toga što polaziš u školu? Da, ali nisam te učiteljicu nadu, ja sam te ono što je izabrala. Dobro, hvala ti puno, čao. Jesi vidio učiteljicu kod koje si pripao? Jesam. I da li znaš kako se nazove i preziva? Jesi li ti sređen zbog toga što polaziš u školu? Da. Da li znaš kako se zove učiteljica koje si pripao? Jasmina. Kakav ćeš biti đak? Jel znaš već da čitaš i da pišeš? Pa, onako. Reci, naučit ćemo učiteljica.
Da, učit će me. A i mama me polako učila kad sam polazio u školu. Tvoji oči i zamisli. Zvaničan početak školske 2014-2015. godine počinje u ponedeljak 1. septembra. A povodom početka školske godine, pripadnici saobraćajne policije će tokom mjeseca septembra, u vrijeme dolaska i odlaska djece iz škole, vršiti pojačanu kontrolu i regulisanje saobraćaja u zonama osnovnih i srednjih škola. Valjevska policija će vršiti snimanje saobraćajnih prekršaja, koristeći radarske uređaje i koristiti vozila bez obeležja policije, a sve u cilju otkrivanja i sankcionisanja prekršaja bez zaustavljanja vozila. Poseban akcenat će se staviti na prekoračenje dozvoljene brzine kretanja, obavezu vozača prema pešacima i pravilnost parkiranja u zonama škola. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju na obavezno poštovanje saobraćajnih propisa, a posebno na roditelje koji dovoze ili dovode decu u školu, da poštuju obavezu pravilnosti zaustavljanja i parkiranja vozila, kao i pravilnosti prelaženja kolovoza na semaforizovanim raskrsnicama ili obeleženim pešačkim prelazima. Na osnovu postojeće sistematizacije radnih mjesta u predškolskoj ustanovi Milica Nožica od početka septembra, nekoliko vaspitača premešteno je u druga obdaništa i nove vaspitne grupe, što je izazvalo nezadovoljstvo roditelja. Roditelji dece koja će od 1. septembra u svojim vaspitnim grupama dobiti nove vaspitače nezadovoljni su tom odlukom i najavljuju potpisivanje peticije. Zlatomir Marković, direktor predškolske ustanove Milica Nožica, međutim kaže da za raspored vaspitača postoji zakonska odluka. Raspored je pravljen u toku avgusta mjeseca. Sve urađeno po zakonu. Imate lepo, piše član zakona 62 osnova sistema obrazovanja i vaspitanja i član 32 statuta predškolske ustanove Milica Nožica, tako da je to diskreciono pravo svakog čovjeka koji sedi na ovom mjestu na kojem ja sedim danas, da u cilju što boljeg funkcionisanja jedne organizacije i ustanove napravi raspored radnika, tako da ja ne vidim tu ništa što bi podizalo neku prašinu, što bi to nekom smetalo i tako dalje. Tako da jednostavno ja više nemam nikakav komentar što se toga tiče. Marković dodaje da se ne radi o velikom broju koji je razmešten i da je u svakoj toj grupi zadržan po jedan stari vaspitač. U jednoj grupi rade dva vaspitača. Neko nepisano pravilo je da na početku septembra mjeseca jedan vaspitač može da se zameni u grupi, a drugi vaspitač ni u jednoj grupi nisu otišla oba vaspitača. Ili su ostala oba vaspitača ili je otišao jedan, tako da zaista tu ne vidim ni jedan jedini razlog koji bi mogao da remeti i boravak deci u vrtiću i funkcionisanje ustanova. Marković kaže da je raspored napravljen kao i ugovori o radnom angažovanju za 2014-2015. godinu, pa u narednih godinu dana promjena neće biti. Inače, ustanova ove godine proslavila je 50 godina od svog osnivanja. U svom sastavu ima 9 obdaništa u gradu i 2 objekta na seoskom području, koje pohađa više od 2000 dece, od najmlađeg uzrasta pa do predškolaca. Fudbaleri Partizana izborili su plasman u Ligu Evrope i igraće u grupi C sa Tottenhamom, Bešiktašem i Asterasom. Odlučeno je danas žrebom u Monaku. Ana Krunić će sa Petrom Kvitovom igrati za osminu finala US Opena, dok će se Novak Đoković sastati s Amerikancem Semom Kverijem. A kadetska košarkaška reprezentacija Srbije nije uspjela da se plasira u polufinale prvenstva Evrope u Letoniji i igraće za plasman od 5. do 8. mesta. Kompanija Gazprom ne planira da kupi fudbalski klub Crvena zvezda. Fudbaleri Partizana izborili su plasman u Ligu Evrope pošto su u Baku u revanš utakmici baraža pobedili domaću ekipu Nefčija sa 2:1. Takmičenje u Ligi Evrope počinje 18. septembra, a Partizan će igrati u C grupi sa engleskim Tottenhamom, turskim Bešiktašem i grčkim Asterasom. Odlučeno je danas žrebom u Monaku.
Srpska teniserka Aleksandra Klunić plasirala se u 16. finala otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država, savladavši Madison Keys sa 2:1 u setovima. Klunićeva će u meču za osminu finala sastati se sa četvrtom teniserkom sveta Čehinjom Petrom Kvitovom. Novak Đoković plasirao se u 16. finala US Opena nakon što je sa 3:0 pobedio Paula Matijasa sa 3:0. U borbi za osminu finala Đoković će se sastati sa Amerikancem Semom Kverijem. Kadetska košarkaška reprezentacija Srbije nije uspjela da se plasira u polufinale prvenstva Evrope u Letoniji, pošto je u četvrtfinalnoj utakmici izgubila od selekcije Španije sa 78-64. Teško je naći reči koje bi objasnile katastrofalan pad u igri u trećoj četvrtini, koja je ispostavilo se bila presudna. Preuzimam apsolutnu krivicu i odgovornost za ovaj poraz, koji zaista nismo očekivali. Stručni štab i ja očigledno nismo dobro motivisali igrače i psihološki ih pripremili na pravi način, izjavio je Đokić za sajt Košarkaškog saveza Srbije. Kadeti Srbije danas i sutra igraju za plasman od 5. do 8. mesta. Kompanija Gazprom ne planira da kupi fudbalski klub Crvena zvezda, prenosi danas ekonomski dnevnik VD Mosti. Pozivajući se na predstavnike Gazproma, isti list demantovao je pisanje pojedinih beogradskih medija da će ruska kompanija uložiti 100 miliona evra u privatizaciju Zvezde. Gazprom je generalni sponsor Crvene zvezde od 2010. a aktuelni ugovor ističe sljedeće godine. U Srbiji je i danas bilo sunčano i prijatno toplo. Da li se takvo vreme zadržava i dalje, saznaćemo u vremenskoj prognozi. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije. Posle podne i krajem dana na jugu i jugozapadu jači razvoj oblačnosti i pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren, na jugu Banata i jak jugoistočni veter. Minimalna temperatura od 10 do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 26 do 30 stepeni Celzijusa. U Valjevu sutra sunčano i toplije, duvaće umeren jugoistočni veter. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna oko 27 stepeni. U nedelju pretežno sunčano, temperatura oko 28. U ponedeljak na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U utorak i sredu promenjivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Pogledajmo i na kraju vesti ukratko kako izgleda dan za nama. Predsjednici Srbije, Hrvatske i Crne Gore i predsjedavajući predsjedništva BiH potpisali u Mostaru deklaraciju o nestalim licima. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović zatražio hitan sastanak sa predstavnicima Euleksa i KFOR-a uz večanu hitna zajednička sednica odbornika sa severa Kosova. Skupština Srbije počela je 8. vanredno zasedanje u toku rasprava o setu pravnih zakona. Lideri Donjecke Narodne Republike prihvatili poziv ruskog predsjednika da otvore humanitarni koridor za opkoljene ukrajinske vojnike. Bolje je ne ulaziti u sporove sa Rusijom, upozorava Putin. U Osečini otvoren 9. sajam šljiva. Fudbaleri Partizana izborili su plasman u Ligu Evrope. Novak Đoković na US Openu s Amerikancem Semom Kverijem. Sutra pretežno sunčano i toplije. Minimalna temperatura od 10 do 15, maksimalna od 26 do 30 stepeni Celzijusa.
Poštovani gledaoci, toliko od informacija iz zemlje, sveta i naše kraja za ovo izdanje vesti. Budite i dalje uz naš program. Do gledanja, prijatno.